Kozara i Podkozarje prisjećaju se danas narodnog heroja iz proteklog rata, majora Milana Tepića. Na današnji dan, 22. decembra, nekada dan JNA, ne možemo, a da se ne prisjetimo herojskog čina majora Milana Tepića, rođenog u dubičkom selu Komlenac. Po žestokim napadima hrvatskih paravojnih formacija Zengi na garnizon u Bjelovaru, septembra 1991. godine, zajedno sa nekolicinom vojnika, odlučio je da skladište municije digne u vazduh, da ne bi palo u ruke Zengi. Sa skladištem digao je i sebe u vazduh. Da sam onda rekla, rekao, Milane, čuvaj se. A on meni odgovara, kaže, a kako da se čuvam? To mi je bilo teško kad je tako izgovorio da se mora svašta da se dogodi. I tako se i dogodilo. 85-godišnji ujak Gojko i sam ratni vojni invalid iz Drugog svjetskog rata na neki način opredijelio je Milana da upiše vojnu akademiju. Ja tebe bili poslušao. Pa ti si odbijao zanom, zašto ja ne, kaže, branio ovu zemlju. Ti si odbranio zemlju i ranjen, ali si dočekao slobodu. Istoriju pišu pobjednici, međutim u ovome slučaju postoji i ona. Ljudi jednom daju riječ, ili je pogaze ili ne. Major Tepić nije je pogazio. Šta je naumio, to je i učinio. Na svoju štetu, ali u korist svog naroda. Vojna priča i to ona o JNA večeras i u nekad bilo.